Dragi gledatelji, dobra večer i dobrodošli u Indeks. Večerašnju smo emisiju posvetili renomiranom pulskom glazbeniku i pedagogu Nelu Milotiju. Ostanite s nama. Riječju i glazbom protiv nasilja. Pod ovom su se krilaticom krajem mjeseca u Puli održali Milotijevi dani. U galeriji Cvajner uz glazbeni program otvorena je izložba plakata prethodnih 10 izdanja Milotijevih dana. Omaž je ovo jednom od najvećih istarskih glazbenika i pedagoga. Riječju i glazbom protiv nasilja. Mislim da su to riječi koje jako pripadaju Nelu Milotije, pokojnome. Valja ne zaboraviti činjenicu da je on kao poletarac u stvari išao u partizane, doduše ne sa puškom nego sa harmonikom, ali je zauvijek dijelio, odnosno nosio i pronosio i drugima davao ideju o miru, ne ratu, o svetosti mira i o silnoj mržnji prema agresiji, prema zločinu i tako dalje. Prema tome, to mu pripada. Na koncu konaca on je bio poput sviju nas svjedokom Domovinskog rata i gledanje tih jezivih slika od kojih se njemu jedna posebice urezala u sjećanje, to rušenje, namjensko, režirano rušenje sarvaškog u stvari zvonika. Tako da je napisao čak jednu pjesmu na talijansko koju je potom prepjevao Daniel Načinović, ali govori u suštini apsurdnosti rata. Znači, može se i glazbom i pjesmom i riječju i dijelom protiv rata. Pogotovo danas kad svjedočimo ovo što se događa u tako našoj bliskoj blizini, kada je gotovo nemoguće gledati te slike, ne sjetiti se tih riječi i reći za Boga miloga, zar je moguće da se to ponavlja svaki 25-30 godina tu i drugdje. Zato da, Milotiju to pripada. Od komornih dijela, duhovne glazbe, do zborske i orkestralne glazbe. Maestrov opus broji više stotina dijela, a u svojem se stvaranju često inspirirao istarskom glazbom. Milotij je bio svestran, pisao je od dječjih skladbi pa do komorne glazbe, duhovna dijela, do orkestralnih. Ova orkestralna se manje izvode, odnosno nikako, zato jer nemamo takvih mogućnosti, ali zato su njegova komorna djela pa zborska djela vrlo česta na repertoarima, jer dozvoljavaju jednu široku mogućnost različitih izvedbi zato što je i aranžmana, zato što je i sam skladatelj na to pristajao i aranžirao je na različite načine istu skladbu kako bi zapravo ona došla do izražaja i kako bi bila izvedena. Veliki skladatelj, ali i veliki pedagog. Veliki pedagog, kao pedagog radio je u glazbenoj školi i na pedagoškoj akademiji. Puno naraštaja je završilo pod njegovom dirigentskom palicom i za tu djecu, a i za studente je često pisao, dakle, neke didaktičke, kratke i nazvali bi ih dječje pjesme koje su potom i zabilježene u jednoj zbirci, dakle u zbirci dječjih pjesama Nela Milotija koje je izdalo sveučilište Jure Dobrilo Puli. A upravo se na Pulskom sveučilištu, na pedagoškom fakultetu gdje je Milotij radio, nalazi njegova dvorana, otvorena 2013. U dvorani se nalazi dio maestrovog inventara kojeg je inače držao u garaži, a kojeg je nakon Milotijeve smrti sortirala upravo profesorica Gortan Karlin. Izložba plakata je dokumentaristička, posvećena njegovom životu i dijelu i obilježava razdoblje nakon njegove smrti, od 2011. do danas. Plakati će uskoro biti izloženi u spomen sobi na fakultetu. Godišnje se događa jedna sveta misa, bilo u katedrali ili u Misericordiji tu na Danteovom trgu, a potom se nastoji organizirati jedan program koji na neki drugačiji ili drugi način prosvjetljuje u stvari život i djelo Nela Milotija. On je jedan od ikona grada Pule, Istre i Hrvatske. On je velikan glazbene, suvremene misli. On je čovjek koji je znao
govoriti na način suvremene, zabavne glazbe. Prepoznavao je naravno narodni melos i veselio mu se. Bio je sjajan u stvari zborovođa koji je iz zbora izvlačio savršenstva. Bio je sjajan kompozitor, bio je educiran, sofisticiran, bio je čovjek od formata. Taj format čuvamo srčano i nastavimo ga ne zaboraviti u istini. Miloti je bio čovjek od formata, voljeni dirigent koji je pred nastup uvijek nasmijavao svoj zbor, prepričava povjesničar Josip Šiklić. Bio je čista pozitivna energija, cijenjeni profesor, ali prije svega veliki prijatelj. Era un uomo, un vulcano, ma era una persona eccezionale, ma ripeto ancora anche gli altri professori del nostro ginnasio, erano tutte persone eccellenti che portano nel cuore con grande piacere, li ricordo tutti molto, molto bene. Ma poi l'amicizia con Nello è continuata, perché ogni volta che io qua in varie occasioni ci venivamo, anzi una bellissima fotografia fatta qualche anno prima che morisse nel Duomo di Pola, dove stavamo parlando, ce l'aveva fatta proprio Simone, però non ce l'ho qui, ce l'ho a Milano, ma averla qui sarebbe bello anche farla vedere, perché poi è l'unico documento dove siamo assieme, perché anche ai tempi non è tanto ci si poteva fotografare, c'era qualcuno che aveva la macchina fotografica, era già una rarità, ecco. Sì. Un grand'uomo, un altruista, una persona disponibile, disponibile di mettere se stesso a disposizione per gli altri, soprattutto la grande onestà. Ed è l'altra cosa di essere convinto di quello che faceva. Questo per un artista, per tutti gli artisti è la cosa più importante. Penso che sia un bel omaggio a Nello, così come ha parlato mio padre e anche le altre persone hanno fatto un bel affresco di questa persona che è stata veramente importante per questa città. Io sono stato così onorato di aver potuto leggere una sua poesia, molto bella oltretutto, e quindi è stata veramente una bella serata. Sì. Pogledajmo sada kako je bilo na otvaranju Milotijevih dana. Poštovani, dobar večer, buonasera tutti. Komorni susret, ali s velikim poštovanjem, sa iskrenim sjećanjem, dubokom ljubavlju prema Nelu Milotiju, komu u čast u galeriji Cvajner. Večeras imamo jedan mali summit kojim ćemo potkrijepiti to što osjećamo ovog trenutka. Pozdravljam sve moje govornike, predstavit ću ih potom kako se budemo naizmjenično mijenjali. Predstavit ću gospodina Močenija, naravno, predstavit ću i njegovog sina Simone Močenija s razlogom, a usput imamo radost i čast da će glazbenici s razlogom zbog cijelog životnog puta Nela Milotija biti s nama, pa ću ih njih najaviti. Ne nalazimo se u sretnom trenutku. Ja čak i ne znam kad sretni trenuci ponovo imaju doći i kad možemo biti bez onoga što nas dvije godine tišti, onoga što je detruiralo naše gradove i tako dalje, i ovog užasa koji nam se trenutačno događa u našoj blizini sa tako bliskom memorijom na naše patnje, naša stradanja nedavnog domovinskog rata, i sve nas to podsjeća na činjenicu da izgleda kanda. Svaka generacija ima proći barem dva rata. Pogledajte si svoje bake, djedove, očeve i majke, svoju naravno generaciju, i uspostavit će se da je ta repeticije u suštini sudbina čovjeka koji je uvječito nezadovoljan ono što ima, ono što jest i ono gdje jest. Miloti je bio čovjek koji se svim srcem, svom snagom, svojim životom, svojim djelom opirao stradanjima, ratovanjima i divio nečemu što je glazba, što je stvaralaštvo, što je umjetnost i što je čast u suštini jednog iznimnog života. Pamtit ću ga uvijek kao iznimno elegantnog, finog, nasmješenog, srdačnog, u komunikaciji
izdašnog, u stvari, sugovornika Nela Milotija, kojeg se sretalo po gradu ili drugdje po programima, uvijek kao jednu ikonu grada Pule. Takvu ćemo pamtiti i to ime, zahvaljujem se svi onima koji su do ove godine trudili se da nakon njegove smrti obilježavaju svečanom misom, možda ne na samom početku obilježavanja dana Nela Milotijeva, ali kasnije da, odnosno da smo zajednički sada i ove godine obilježili 10. obljetnicu od njegove smrti izložbom koja je atipična, to moram reći majstoru Močeniju, jer mislim da nikad u životu nije vidio repeticiju svojeg portreta jednog autora u toj količini koju vidi danas i ovdje. Za početak imamo dva glazbenika sa bogatim kurikulumom, naravno, koji zrače u Puli ono što, za što se Miloti zalagao cijelog svog života. Naime, glazba je premostiteljica svih govora, svih nesporazuma, svega nerazumljivoga svojom snagom, svojom jasnoćom, svojom toplinom, svojom ljudskošću, pa zato večeras Bruno Krajcar na klaviru, Branko Sterpin, truba, naš posebni dragi gost, trubač, Branko Sterpin, izvode Suvenir Nela Milotija na svoje dva instrumenta u tišini i sa zahvalnošću Nelu Milotiju. Thank you.
Mm-hmm. Našim glazbenicima imat ćemo prilike još jedan put ih čuti, naravno. Ali sada dolazi dama Aleksandra Golujka na pijanu, na pijanoforte, Bože na klaviru, izvedbom Pod lindarom, poznate pjesme Nela Milotija. Dama je tu, tu. Hvala od srca. Hvala od srca, gospodišnji. Milotijevi dani u stvari bilježe svoj početak prije 12. godina. 12. godina, u stvari ovo je 10. obljetnica. I to nastao je na inicijativu mjesnog odbora Gregovica povodom obilježavanja tada 85. godišnjice rođenja skladatelja našeg zborovođe, muzičkog pedagoga Nela Milotija, našeg sugrađanina koji je trajno zadužio Pulu, Istru i Hrvatsku svojom glazbenom ostavštinom. Uoči te obljetnice, mjesni odbor Gregovica u suradnji sa sveučilištem Jurija Dobrile postavio je spomen ploču na pročelje Milotijeve obiteljske kuće u Mutilskoj 33 s uklesanim epigramom koji govori na jedan dubok, pametan i lijep način to što Miloti jest i ostao i bio i jest još uvijek među nama. Glazba je voljela tebe, glazbom si volio ljude. To učiniti svaki glazbenik kojim to bude moto u životu, želja u životu, potreba u životu, ima šanse da postane velikim koliko je postao i za nas Nelo Miloti. Tekst je dao Danijel Načinović, znači još jedna od ikona pulskih koje na neki način slažemo slagalicu tih pametnih, krasnih ljudi sa obligacijom ne zaborava što je naša dužnost. Te iste godine ili nešto nakon, u Emojevoj ulici broj 1 Bojan Šumonja je postavio na pročelju zgrade na Emovoj ulici broj 1 kao trajno sjećanje na antifašističkog borca talijanskog bataljona Pino Budičina, Istarske brigade Vladimir Gortan, 43. Istarske divizije, gdje je kao
klinac, malac, poletarac, s harmonikom u stvari, Miloto i otišao u partizane. Taj njegov kredo u stvari, protiv rata, antifašistički, partizanski, lijevo orijentiran, je također ostavština koju baštinimo nakon njegovog odlaska. Te iste godine, to se nekako lančano nastavljalo, naslovljeno je i šetalište Nela Milotija, koje se nalazi pored amfiteatra na inicijativu Gradskog vijeća grada Pule. Umjetnik Gualtiero Moceni, kojeg srdačno pozdravljamo ovdje iz više razloga, prije svega on je otišao iz Pule da bi bio drugdje, pa se vratio u Pulu da bi bio tu odakle i otišao. On kao zaslužni građanin grada Pule i zaslužni građanin Istre, počasni građanin, postaje ponovo Puljanin ili Puležan. Te iste godine, govorimo uvijek o 12. Na inicijativu odbora koji se tada bavio ostavštinom, dijelom Nela Milotija, napravio je portret, jedan od svojih portreta kojeg je posvetio istarskim velikanima. To je Nelo Miloti, to je Matko Brajša Rašan, to je Mio Mirković i Luigi Dalla Piccola. Svi ti portreti negdje su nastali od 96. do 99. godine, barem po signaturama kako sam uspjela odčitati. Ali ono što je maestralno i što Močenija uvijek svrstava u red velikih umjetnika, neovisno o tome što je ostavio par kapitalaca u Puli, u Istri, u Gradskom kazalištu, na Valkanama, gore na vrhu Omladinske, plus onih 20 kusur koje je ostavio po Puli, jest ingenioznost njegovog umjetničkog oka. Dakle, iz pointilizma, kao daleke reference, iz njegovog studioznog, u stvari, opusa posvećenoj vodi, znači nekoj imaginativnoj, netvarnoj materiji, ta rukopisnost koja je hitra, brza, učinkovita, uhvatiti izraz i iskaz ono što Miloti je sa tom nasmiješenošću, sa tom kavalirskom u stvari kragnom koja tako paše njegovoj gospodstvenosti, dobili smo jedan od sjajnih portreta i ja se uistinu zahvaljujem Moceniju na njegovom geniju koji to zna odraditi bez patetike, bez patosa, sa jednom ljudskošću, toplinom i sa narativom koji je danas jednako moderan kao što je bio onda i kao što će biti sutra. Taj portret inače je poklonjen Sveučilištu Jurija Dobrile i danas se nalazi u stvari u njemu kao ostavština, ali ću Moćenija zamoliti da samo sa par crtica kaže što, kako, zašto i kada. Dirò poche parole perché per parlare di Nelo Miloti ci vorrebbero degli anni. Io ho avuto il piacere di essere stato un suo allievo, e questo lo dico tra virgolette, perché lui, come gli altri professori dell'allora ginnasio italiano Leonardo da Vinci, così si chiamava, erano più che professori, erano nostri amici. Ricorderò ancora, non so, Festini, Pola e tutti gli altri, compreso il preside Domenico Cernecca. Il mio rapporto con Nelo è un rapporto di grande amicizia che sempre è durato, ma ha cominciato in un modo burrascoso. Quando all'inizio dell'anno scolastico ci si poteva presentare per far parte del coro del ginnasio, io con grande entusiasmo sono accorso a questo invito. Tengo anche a precisare che tutti noi ragazzi da allora sapevamo tutti cantare le varie aree delle opere di Aida, Rigoletto e così via, a modo nostro. Comunque tutti belli allineati in questo coro, probabilmente Nelo fa: momento, qui c'è qualcuno che stona. Andiamo, cominciamo, prova, e io allora sono stato zitto, logicamente. No, adesso va bene, cominciamo di nuovo facendo qualcuno che stona. E fa: vieni qua, tu, uno che fa, va bene, ti, poi chiama anche me. E io ho cantato. E lui mi ha detto semplicemente:
Non è roba per te, non farti più vedere, ma non nel senso dispregiativo. No? Ed è questa amicizia che è rimasta a lungo. Io sono andato via da Pola, come ho detto, Gorka nel 56, ma già nel 58 ero ritornato nella mia città. Tutti questi anni ho passato in giro per il mondo, ma il fatto di poter fare qualcosa qui nella mia terra è stata la cosa più importante per me. Posso dire veramente che sono riuscito a fare tanto qui, non ho avuto tante occasioni in giro, ripeto, per il mondo quanto qui. Quindi quando mi è stato proposto di fare il ritratto di Nello Milotti ho accettato con entusiasmo e mi sono posto anche una domanda: come può essere, come dovrebbe essere il ritratto di Nello Milotti? Ripeto ancora le parole di Gorka, io ho fatto i ritratti di Smarelli, di Dalla Piccolo e così via, però loro non li conoscevo Nello. Nello era un po' come un uragano sul mare, era come il mare che trascinava tutto e così... Questo ritratto è nato da da un mio periodo di pittura che si chiamava L'acqua e la musica. Quindi, guarda caso, proprio l'acqua mi era tornata a proposito. Non ho logicamente dipinto le onde del mare, ma i miei segni che identificano l'acqua avvolgono Nello Milotti, come potete vedere anche dal quadro. Ritornando a un punto a questa mia non cantità, se vogliamo chiamarla, ricordo che quando a Milano mia moglie mi aveva detto, io ho scritto i ragazzi alla scuola cantorum del Duomo di Milano, io ho detto, come, sai che io sono stonato, non so cantare, sono mica solo figli tuoi, è così che questi ragazzi hanno fatto tutto il periodo della scuola cantore di Milano, poi Simone anche ha fatto il conservatorio di Milano, quindi come aveva detto Nello, sta lontano da questa cosa e tenti quell'altra, io così ho fatto, quindi essere qui questa sera è un grande piacere. Non vedo però i miei compagni di scuola, so che alcuni non stanno bene, ragazzi che lui ha portato molto vicino al successo. C'è un caso, posso dire, di un amico, Tognon Roberto, che sarebbe potuto anche diventare un grande cantante, che poi però ha scelto la via degli studi di chimica e ha fatto un altro lavoro. Ma la vita è così. Vi ringrazio. Dragi gledatelji, stigli smo do kraja emisije. Sljedećeg utorka donosimo drugi dio ove predivne večeri posvećene maestru Milotiju. Do tada, srdačan pozdrav.